نصيبي نور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد. Dobročinstvo je nešto što je preporučeno u mnogobrojnim kuranskim ajetima i hadisima posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda alejhisselam. Rekao je uzvišeni gospodar u Kur'anu: potpomažite se u dobročinstvu i bogobojaznosti, a nemojte se potpomagati u grijehu i neprijateljstvu. Allaha se bojte, On je taj koji žestoko kažnjava. Povodeći se za ovim univerzalnim vrijednostima islama, inicirali smo akciju rješavanja stambenog pitanja porodici Sejdić, ali i druge projekte koji imaju za cilj olakšati život onima kojima je pomoć neophodna. Kadrove koje upravo gledate prikazuju kupljenu kuću porodice Sejdić iz Orašja, a kuća se nalazi u Prutačama, općina Brčko. Kuća je u vrlo dobrom stanju, posjeduje sve priključke kao i svu potrebnu dokumentaciju, vlasništvo 1/1. Sredstva u iznosu od 35.000 konvertibilnih maraka, koliko je kuća i plaćena, prikupljena su u toku Ramazana 1434. hidžretske, odnosno 2013. godine. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Kao što vidite, nalazim se u kući kupljeno od 35.000 maraka. Ona je plaćena i prevedena na meni. Osim kuće, od prikupljenog novca kupljen je ogrev, nekoliko koza, kokoši, zečevi. Ovom prilikom se zahvaljujem svima koji su na bilo koji način učestvovali u ovoj kupovini kući. Neka i dragi Allah subhanahu wa ta'ala obilatno nagradi i svoje milosti počasti dženetom firdevsom. Nema sumnje da se radi o zasigurno najvećoj humanitarnoj akciji na nivou Austrije, pa i šire, realiziranoj u posljednjih nekoliko godina. Pored zemljišta i kuće, iz prikupljenih sredstava kupljene su i koze, kokoši, zečevi te ogrjev za porodicu Sejdić. Ovu uspješnu akciju su vodili i koordinirali vrijedni aktivisti Amir i Ekrem, koji se trenutno nalaze u Austriji. U ovoj velikoj akciji su učestvovali mnogi džemati, udruženja, humanisti, te ljudi velikih srca od Sandžaka preko Bosne i Hercegovine pa do Austrije, daleke Australije, Amerike, Italije i Holandije. Ovom prilikom se srdačno zahvaljujemo svima onima koji su uzeli učešća u ovoj humanoj akciji, sad ovom uzvišenom gospodaru, da ih nagradi najljepšim nagradama na oba svijeta. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. U nastavku ćemo vas ukratko upoznati sa nekim projektima i aktivnostima koje smo uz Allahovu pomoć realizovali. Koordinator svih akcija koje slijede je humanista i naš vrijedni aktivista Ekrem, diplomirani inženjer, koji je ujedno i sam donator pomenutih akcija. حينما رددت يا رب العباد
وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد اشراقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد للهدى والحق وفقني إلهي فعلى توفيقك اليوم اعتمادي يا إله الكون يا عوني وغوثي يا ملاذ الخلق في يوم المعاد أنا يا ربي أرجو منك عفوا فاعف عن ذنبي وحقق لي مراد بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد اشراقت نفسي بنور من فؤادي ومن قوتهم ظلم ja i moja porodica da se zahvalimo na donacije koje smo dobili od braća i sestara iz Austrije, a tačnije iz Braza. Zahvaljujemo se uzvišenom Allahu koji nam je omogućio da realizujemo sve spomenute projekte i aktivnosti. Ovom prilikom pozivamo i vas, cijenjena braćo i uvažene sestre, da se pridružite našim projektima i na taj način zajedno vratimo osmijeh na lica onih kojima je pomoć potrebna, te na taj način zaradimo nagradu i zadovoljstvo uzvišenog gospodara. Možete nas kontaktirati putem informacija koje se nalaze na ekranu. Rekao je Allahov poslanik Muhammed alejhisselam, koji vjernik nahrani gladnog vjernika, Allah će njega nahraniti dženetskim plodovima. Koji vjernik napoji žednog vjernika, Allah će njega napojiti najljepšim dženetskim napitkom na sudnjem danu. Koji vjernik odjene oskudno odjevenog vjernika, Allah će njega odjenuti sa dženetskom odjećom. Hey.